čime da plate. Uključujemo se u preskonferenciju crnogorskog predsednika. Političkih subjekata zastupljenih u novom sazivu Skupštine Crne Gore, a povodom određivanja mandatara za sastav 44. vlade. Odabrao sam da se ovaj važan politički proces održi baš na Cetinju, imajući u vidu istorijski značaj prijestonice i važan društveni momenat u kome se nalazi naša zemlja. Moram konstatovati činjenicu koje smo, nadam se, svi svjesni, da se kao i mnogo puta u našoj istoriji nalazimo pred izborom puta koji će u konačnom opredijeliti našu budućnost. Krajnji cilj mora biti građanska, demokratska i ekonomski razvijena Crna Gora, koja će u najkraćem roku postati punopravna članica Evropske unije, za što je neophodno da sprovedemo punu institucionalnu konsolidaciju, unapređujući u kontinuitetu vladavinu prava i gradeći prosperitetno društvo jednakih šansi. Nakon izbora predsjednika Crne Gore i konstituisanja novog saziva Skupštine, u skladu sa izbornom voljom građana, iskazanom na parlamentarnim izborima 11. juna 2023. godine, formiranje nove izvršne vlasti nameće se kao jedan od ključnih zadataka za crnogorske političke aktere. Polazeći od ustavnih nadležnosti predsjednika Crne Gore, koje se odnose na obavezu predlaganja Skupštini mandatara za sastav vlade, u periodu od 31. jula do 9. avgusta 2023. godine sproveo sam proces konsultacija sa svim političkim subjektima zastupljenim u parlamentu. Po riječima većine učesnika, proces konsultacija nikada nije bio inkluzivniji i sadržajniji, a dat je veliki doprinos unapređenju demokratske prakse. Bez obzira što je utvrđeni rok za okončanje konsultacija 30 dana od dana konstituisanja novog saziva Skupštine, smatrao sam da obaveze predsjednika u tom procesu moram realizovati u što kraćem roku, imajući u vidu važnost aktuelnog trenutka i izazove koji se nalaze pred Crnom Gorom, za čije uspješno prevazilaženje je neophodna stabilna izvršna vlast koja proizilazi iz realnosti novog saziva Skupštine. U procesu sprovođenja političkih konsultacija striktno sam poštovao svoje ustavne nadležnosti, ali i obaveze koje su propisane zakonom o predsjedniku Crne Gore. Razgovori koje smo vodili proteklih dana, sadržinski i suštinski, predstavljaju dobar primjer unapređenja političke prakse i afirmisanja kulture dijaloga. Uvjeren sam da smo zajedničkim trudom prevazišli formalistički pristup koji je dominirao u sličnim situacijama u prošlosti, u značajnoj mjeri, uspostavili standarde koji će služiti kao primjer u budućnosti. Siguran sam da su konsultacije dodatno doprinile demokratskom sazrijevanju političkih procesa u zemlji. Razgovori su vođeni tematski ujednačeno sa svim predstavnicima političkih subjekata i odnosili su se na iskazivanje stavova tih subjekata o, po jedan, prioritetima vlade, pod dva, strukturi vlade, pod tri, preferiranom modelu vlade i pod četiri, podršci nekom od kandidata za mandatara za sastav vlade. U vezi sa prioritetima buduće vlade postoji opšti konsenzus svih političkih subjekata sa kojima sam razgovarao i odnosi se na neophodnost ubrzanja procesa EU integracija, unapređenje vladavine prava i borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije, i unapređenje životnog standarda
kroz realan i održiv model ekonomskog rasta. Jačanje kredibilnosti NATO članstva takođe se nalazi u vrhu projektovanih prioriteta većine političkih subjekata koji su učestvovali u konsultacijama, a niko od učesnika ne dovodi u pitanje članstvo Crne Gore u toj organizaciji. Pored toga, jačanje institucija, dalja afirmacija građanskih vrijednosti, unapređenje odnosa sa susjednim državama, ravnomjeran regionalni razvoj, privlačenje kredibilnih stranih investicija i profesionalizacija javne uprave, po mišljenju praktično svih aktera, treba da budu prioriteti 44. vlade Crne Gore. U toku razgovora vrijedne pažnje su bile i određene specifične teme, na čiju važnost su ukazali pojedini učesnici konsultacija, a tiču se sprovođenja izborne reforme, usvajanja zakona o vladi i skupštini, pronalaženja adekvatnog modela za provjeru porijekla i oduzimanje nezakonito stečene imovine, potreba formiranja poreske policije, potreba dalje decentralizacije zemlje, profesionalizacije naše diplomatske mreže i kompletiranje ambasadorske strukture, donošenje posebnog zakona o strateškim investicijama, unapređenje pravnog okvira u oblasti javnih nabavki, prostornog planiranja i eksproprijacije, kao i preispitivanje okvira zone morskog dobra. Po pitanju strukture i broja ministarstava, stavovi političkih subjekata su podijeljeni. Dio političkih subjekata smatra da je veći broj resora potreban za efikasnije sprovođenje ciljeva vlade, dok drugi smatraju da preglomazna struktura ne proizilazi iz programskih potreba, već predstavlja političko zadovoljenje činilaca buduće vlade. Evidentno je da i dalje postoji isključivost između različitih političkih subjekata kada je u pitanju mogućnost koalicione saradnje u kontekstu formiranja vlade, s tim što ohrabruje iskazana spremnost da se u Skupštini ili pod pokroviteljstvom predsjednika Crne Gore razgovara o temama koje su vitalno značajne za našu zemlju. U vezi sa preferiranim modelom 44. vlade, svi učesnici razgovora složili su se da je Crnoj Gori potrebna politička i stabilna vlada. Dio političkih subjekata smatra da je upravo podrška budućoj vladi od minimum 49 poslanika garant ubrzanog izbora najviših pravosudnih funkcija u parlamentu, što bi doprinilo institucionalnoj deblokadi i ubrzanju evropskog puta Crne Gore. Dok drugi pak smatraju da su u pitanju dva odvojena procesa i da parlamentarni dijalog za pravosudna imenovanja ne treba da opterećuje proces formiranja vlade. I konačno, pitanje koje treba da bude ishodište obavljenog procesa konsultacija odnosi se na iskazivanje podrške političkih subjekata nekom od kandidata za mandatara za formiranje 44. vlade Crne Gore. U tom smislu podsjećam na pod 1. odredbu člana 7b Zakona o predsjedniku Crne Gore, kojom je propisano da se predsjednik kroz razgovor ili dostavljanjem pisanog obavještenja od strane predstavnika političkih partija zastupljenih u Skupštini ili dostavljanjem potpisa podrške poslanika u formi peticije, informiše o postojanju podrške kandidatu za mandatara. I pod 2. na odredbu člana 7c istog zakona, kojom je propisano da je predsjednik dužan
predložiti za mandatara za sastav vlade Crne Gore kandidata koji ima podršku većine od ukupnog broja poslanika u Skupštini nakon što je predloženi kandidat prihvatio kandidaturu. Imajući u vidu citirane zakonske obaveze od svih političkih subjekata koji su učestvovali u procesu konsultacija, tražio sam eksplicitno izjašnjenje o tome da li podržavaju nekog kandidata za mandatara za sastav 44. vlade. U postupku konsultacija iskristalisao se samo jedan predlog kandidata za mandatara za sastav 44. vlade Crne Gore, a to je nosilac liste Evropa Sad na proteklim parlamentarnim izborima, gospodin Milojko Spajić. Gospodina Spajića su podržali politički subjekti koji u zbiru imaju 44 poslanička mjesta u Skupštini Crne Gore. I to Pokret Evropa Sad sa partnerima na zajedničkoj izbornoj listi, uključujući Alternativu Crna Gora, Novsku listu, Ujedinjenu Crnu Goru i CIVIS sa ukupno 24 poslanika. Demokratska Crna Gora sa 7 poslanika, Bošnjačka stranka sa 6 poslanika, Socijalistička narodna partija sa 2 poslanika, Albanska alternativa i Demokratski savez Albanaca, koji su na izborima nastupali u okviru Albanskog foruma, sa 2 poslanika, Demokratska unija Albanaca sa 1 poslanikom, Nova demokratska snaga Forca sa 1 poslanikom i Hrvatska građanska inicijativa sa 1 poslanikom. Određeni broj političkih subjekata, u prvom redu iz koalicije za budućnost Crne Gore, istakao je spremnost da podrži gospodina Spajića nakon eventualnog dogovora o budućoj vladi. Imajući u vidu stavove političkih subjekata koji su učestvovali u procesu konsultacija, kao i odredbe Ustava Crne Gore i citirane odredbe Zakona o predsjedniku Crne Gore, predložit ću Skupštini Crne Gore da mandatar za sastav 44. vlade Crne Gore bude gospodin Milojko Spajić. Ovim otpočinje sledeća faza koja podrazumijeva postizanje političkog dogovora i formiranje parlamentarne većine koja će izabrati vladu Crne Gore. Ustavni rok. Dakle, kao što se i očekivalo, mandatar za sastav nove 44. crnogorske vlade biće Milojko Spajić, nosilac liste Pokreta Evropa Sad, saopštio je predsjednik Crne Gore Jakov Milatović.